poštovani gledalci, dobro večer, pratite Dnevnik televizije Gračanica. Na samom početku najaktuelnije vesti dana, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio je predsjedniku Kine Xi Jinpingu i delegaciji te zemlje pri Interpolu koja je pružila podršku Srbiji uprkos brojnim pritiscima pojedinih zapadnih zemalja da sruše integritet Srbije i omoguće članstvo takozvanog Kosova u Interpolu. Predsjednik Srbije primio je danas ambasadora Kine Li Manchanga. Tokom radnog sastanka Vučić u ime Srbije i lično ime zahvalio predsjedniku Siju i ambasadoru Manchangu na velikoj podršci koju ta zemlja pruža Srbiji u očuvanju teritorijalnog integriteta. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović poručio je u Dubaju, gde se nastavlja politizacija Generalne skupštine Interpola, nažalost ne samo od strane zemalja koje su priznale takozvanu nezavisnost Kosova, već i od generalnog sekretarijata ove policijske organizacije. Nebojša Stefanović je tokom drugog dana zasedanja Generalne skupštine Interpola istakao da postoji namjera da se zbune države o načinu kako se glasa, navodeći kako će biti moguće ostvariti uvid u rezultate glasanja, a svesno izostavljajući činjenicu da se to ne odnosi na tajno glasanje. Pored nejasnih procedura i obaveštenja koje su ne samo neblagovremena, već i na jedan način pokušavaju da zbune države o tom načinu kako se glasa i kako će biti moguće ostvariti uvid u rezultate glasanja, izostavljajući da se to ne odnosi na tajno glasanje, takođe i procedura da ukoliko dođe do glasanja u kome Kosovo ne dobije potrebnu većinu za ulazak, da će se odrediti pauza, a onda nakon pauze novo glasanje. Dakle, iako pravila govore potpuno suprotno, odnosno pravila govore da će se održati dva glasanja bez pominjanja ikakve pauze. Očigledno da će svi pokušaji biti uloženi da se u toj pauzi obezbedi potrebna većina ukoliko je ne bude bilo u prvom glasanju i očigledno je da se politizacija procesa nastavlja na način da se dovodi u sumnju da li ćemo sutra imati optužnice o kojima će se politički odlučivati, da li će se odlučivati na političkom nivou ko će biti optužen, da li će biti procesuirani, kako će zemlja postupati, što je svakako nedopustivo za Interpol i nedopustivo za čitav policijski sistem. Srbija nastavlja sa snažnim delovanjem i zajedno sa svojim partnerima uradit ćemo sve do poslednjeg trenutka što je moguće da sačuvamo integritet Interpola, međunarodno pravo i da zaštitimo naravno svoju zemlju. Premijerka Ana Brnabić istakla je u Beču da Priština taksama suprotnim CEFTA sporazumu diskriminiše sve što je srpsko. Ana Brnabić je posle radnog doručka predsjedavajućeg Evropske unije, austrijskog kancelara Sebastijana Kurca, sa premijerima Zapadnog Balkana ukazala da je Srbija okrenuta budućnosti, ali nažalost region svaki čas ide unazad. Ona je zahvalila kancelaru Kurcu na tome što je Austrija proširenje Evropske unije držala visoko na listi prioriteta i izrazila nadu u dalje otvaranje poglavlja. Ponekad umjesto da idemo napred i fokusiramo se na budućnosti koju možemo zajedno da postignemo, mi idemo nazad. Ovo nije samo kršenje CEFTA sporazuma. Priština taksama suprotnim CEFTA sporazumu diskriminiše sve što je srpsko. Nadamo se da ćemo u skorijoj budućnosti biti sposobni da se vratimo nazad na sporazum o slobodnoj trgovini. Predsjednik vlade privremenih institucija u Prištini Ramuš Haradinaj rekao je da je potez Prištine suprotan CEFTA usledio zbog navodnog dugogodišnjeg nejednakog tretmana robe sa Kosova u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Haradinaj se osvrnuo na viznu liberalizaciju s Evropskom unijom, dodajući da je Priština spremna na to, ali da danas u Evropi ne postoji spremnost da se o tome odluči. Priština je prema njegovim rečima ispunila sve potrebne uslove i, kako je rekao, ima pun kapacitet za sprovođenje vizne liberalizacije. Albanski premijer Edi Rama podržao je zahtev Prištine. Grupa zemalja članica Evropske unije iskazala je veliki skepticizam u pogledu odobrenja vizne liberalizacije za Kosovo, a samo dve su podržale uvođenje Prištine u šengenski prostor, piše u izveštaju Kosovskog ministarstva spoljnih poslova u koji je Kohadi Tore imala uvid. Reč je o izveštaju sačinjenom nakon sastanka održanog ovog mjeseca sa predstavnicima 17 zemalja članica Evropske unije. Izveštaj sadrži stav svake države, a prema tom dokumentu zabrinutost se uglavnom odnosi na ilegalnu migraciju i neuspeh u ispunjavanju očekivanja u vezi sa reformama koje je Priština trebala da ispuni, prenosi Kohadi Tore.
Reagujući na navode medija da Brisel ucenjuje Beograd i traži nastavak dijaloga sa Prištinom kako bi bilo otvorena tri nova poglavlja, ministarka za evrointegracije Jadranka Joksimović ocenila je da je Srbija postigla napredak u poglavljima 23 i 24, koje su reper i za otvaranje drugih poglavlja i da zaslužuje da otvori nova poglavlja. Mislim da je nesumnjivo i da je jasno da poglavlje 35 može samo da izmeri da Priština nije ispunila ništa od svojih obaveza, a ne samo to, već da je svojim daljim jednostranim potezima dodatno i onako, ja bih rekla, lošu situaciju i atmosferu u dijalogu dodatno podrila. Politika štapa i šargarepe u ovoj fazi pristupnih pregovora Srbije sa Evropskom unijom zaista mislim da nije održiva. Saudijski kralj Salman održao je prvi značajan govor otkako su saudijski agenti ubili novinara Džamala Kašogija, a u obraćanju izrazio podršku svom sinu prestolonasledniku, ali nije pomenuo optužbe da je princ naložio to ubistvo. Kralj Salman je izneo prioritete kraljevine u narednoj godini, fokusirajući se na pitanja kao što je rat u Jemenu, bezbednost Palestinaca, stabilnost na naftnom tržištu. Kralj nije pomenuo kritike na čijem se udaru našao princ prestolonaslednik Muhamed bin Salman, već je samo rekao da je sin savjetovao da se usredsredi na razvoj sposobnosti saudijske omladine. A sirijske vladine snage zajedno sa saveznicima zauzele su južni distrikt Tulul al-Safa, koji je bio pod kontrolom ekstremističke organizacije Islamska država. Sukobi su trajali više nedelja i bilo je poginulih na obe strane. Zauzimanjem Tulul al-Safe, planinskog područja istočno od provincije Sveida, sirijske trupe sada kontrolišu veći deo juga zemlje. Ruske i turske obale Crnog mora spojile su cevi gasovoda Turski tok. Bugarska, Srbija i Mađarska bore se za drugi krak njegov kako bi obezbedile alternativni pravac snabdevanja gasom. Taj projekat definitivno dovodi gas i u naš region, kaže ministar energetike Aleksandar Antić. Taj projekat definitivno dovodi gas u naš region. U ovom trenutku se vode razgovori, naravno, i u Bugarskoj, ali i u čitavom regionu vezano za mogućnosti daljeg nastavka trase. Srbija ima veliki interes, Srbija je spremna, Srbija gas realizuje pripremne aktivnosti i u narednom periodu vidjet ćemo kakve će biti konačne investicijone odluke. U nastavku dnevnika o domaćim temama, opština Gračanica organizovala je danas u osnovnim školama Sveti Sava u Sušici i Miladin Mitić u Lapljem selu akciju posvećenu povećanju bezbednosti, u kojoj su učenicima podeljeni flajeri sa brojevima telefona hitnih službi. Akcija je organizovana u saradnji sa opštinskim odborom za bezbednost, OEPS-om, policijom, vatrogasnom jedinicom i službom hitne pomoći, a prisutni su bili i predstavnici slovenačkog kontingenta KFOR-a. Deljeni su i flajeri koji učesnike u saobraćaju podsjećaju zbog čega je važno pridržavati se zakona o bezbednosti u saobraćaju. Akcija je inače pokrenuta nedavno na inicijativu predsjednika opštine Gračanica Srđana Popovića kako bi građane podsjetili na brojeve telefona službi zaduženih za bezbednost. Kardiovaskularne bolesti su ubedljivo jedan od najvećih uzroka smrtnosti. O razlozima ovakvog stanja, kao i o tome kako se ono može popraviti i preduprediti, na tribini u Gračanici govorio je naš poznati kardiolog, profesor dr. Nebojša Tasić. U organizaciji Kliničko-bolničkog centra Priština Gračanica i Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje u Gračanici je na temu hipertenzije i prevencije infarkta i šloga govorio poznati srpski i svetski kardiolog profesor dr. Nebojša Tasić sa Instituta Dedinje. Jedini način prevencije je agresivna kontrola faktora rizika. Ako pogledamo dva statistička podatka iz Srbije, jedan iz 2009. godine koji je dalje važeći i aktuelan je, a to je da 54,6% stanovnika umire od kardiovaskularnih i cerebrovaskularnih bolesti.
više od svake druge. I pogledajte čuvena onkologija i karcinomi, 20%. I ono što HISPA program radi, ne deluje na ovih 54,6, nego 75-80% faktora rizika za karcinomi i onkološke bolesti su isti sa faktorima rizika za kardiovaskularne bolesti i mi praktično preveniramo 75, znači 3/4 oboljenja ako HISPA program sprovedemo na način na koji on treba da se sprovede. Ono što posebno zabrinjava po rečima profesora Tasića je da sve više mladih oboleva od kardiovaskularnih bolesti. Najnoviji svetski podaci pokazuju da arterija prestaje da bude mlada od 15. godine života. Današnji sistem i koncept života i naše dece mladih već od 13. do 15. godine života kreću da se javljaju plakovi na krvnim sudovima i sad vi me možete pitati kako ja to znam. Nažalost, mlade osobe koje su obducirane iz različitih razloga kada su im pogledane arterije već od u drugoj deceniji života su imale u preko 30% plakove na koronarnim cerebralnim arterijama. Već u 30-ima, to je to 25. što ste rekli, proces je već uznapredovao. Profesor dr. Nebojša Tasić kaže da se 80% kardiovaskularnih bolesti može prevenirati. Stoga, kako on ističe, budućnost medicine je u preventivnoj kardiologiji, koja bi, ako dobije pravu šansu, broj smrtnih ishoda od ove bolesti najmanje prepolovila. A u nastavku o sportu, najbolji teniser Srbije i sveta, Novak Đoković, uprkos porazu u finalu Mastersa od Aleksandra Zvereva, završava 2018. godinu kao ubedljivo prvi na listi. Na toj poziciji će se zadržati još dugo u narednoj sezoni, jer teško da će uskoro neko ugroziti Novakovo prvo mesto, budući da u prvoj polovini 2019. godine brani minimalan broj bodova. Đoković ima 9.045 bodova, od kojih je 1.000 osvojio u Londonu, dok je iza njega Rafael Nadal, koji nije učestvovao u Parizu i Londonu. Selektor reprezentacije Srbije Aleksandar Đorđević objavio je spisak od 16 košarkaša za utakmicu protiv Izraela i Grčke u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, na kome opet nema igrača iz NBA i Evrolige. Za peti prozor u novembru Đorđević ne može da računa na okosnicu ekipe, pa je predvode Miroslav Raduljica, Marko Simonović, Dragan Milosavljević i drugi. Orlovi se okupljaju 26. novembra u beogradskom hotelu Crown Plaza i 4 dana kasnije počinju pripreme za duele sa Izraelom 30. novembra u Tel Avivu i Grčkom 3. decembra u hali Aleksandar Nikolić. Na svetsko prvenstvo u Kini sledeće godine plasiraće se 3 najbolje reprezentacije. Sutra nas očekuje blagi porast temperature, ali uz kišne padavine. Najviša dnevna temperatura biće 10 stepeni, dok će najniža u toku noći i jutarnjih sati biti 3 stepena. Kiša i susnežica nastavit će se i u sredu, i kao i ponovni pad temperature. To bi bilo sve u ovom izdanju Dnevnika televizije Gračanica. Poštovani gledaoci, želimo vam prijatno večer.